Dobar dan i dobrodošli na današnje druženje. Danas ćemo gledati još jednu od zanimljivih partija. Vidjet ćemo Daminu indijsku odbranu, inače partiju koju je odigrao čuveni Garry Kasparov protiv Slavoljuba Marjanovića u Valeti na olimpijadi na Malti davne 1980. godine. Inače, naša partija se nastavila lovcem G2, lovcem E7, da bi i jedan i drugi igrač sklonili kraljeve malom rokadom. Usledilo je pritisak pešakom D5, tako da je partija nastavljena od strane Marjanovića prihvatanjem, uzimanjem tog pešaka i sledi prebacivanje skakača na polje H4, otkriveni pritisak lovca na pešaka D5 i pretnja da ako crni ukloni pešaka, pada lovac. I zato crni igra pešakom C6. Inače, partija se nastavila sada uzimanjem na polju D5, da bi nakon toga i beli Kasparov odlučio da prebaci svog skakača na polje F5, vršići pritisak na crnog lovca, a Marjanović povuku svog skakača na polje C7. Sledi skakač C3, D5, sledi E4 i ovaj novi napad na centar, da bi nakon tog poteza usledilo prebacivanje crnog lovca na F6, a Kasparov uklanja pešaka D5 i biva uzet od strane pešaka. Sledi razvoj lovca F4 i takođe razvoj skakača A6, učvršćivanje skakačkog para, da bi se partija nastavila topom koji dolazi na otvorenu E liniju i nakon toga Marjanović odlučuje da prebaci damu na D7, spoji svoje topove i na ovaj način dovrši sa razvojem. Na to Kasparov odgovara jednostavnim prelaskom lovca na H3. Skriveni napad na ni manje ni više crnu damu. Inače, partija se nastavila prvo pomeranjem kralja u ugao, da bi nakon tog poteza usledilo prebacivanje skakača, iskorišćena ova prilika i vezivanje tog pešaka, znajući da crni neće uzeti skakača jer bi izgubio damu, i zato je Kasparov iskoristio tu šansu da prebaci svog skakača na kraljevo krilo, a naravno, vršići pritisak na crnog lovca, Marjanović iskoristio priliku da ukloni pešaka na polju B2, preteći belome topu. I šta dalje? Inače, naša partija se nastavila skakačem G5. Skakač je došao na polje G5, braneći lovca, preti pomeranje drugog skakača i napad na crnu damu. I sigurno već zanimljivi moment u ovoj partiji. U narednom potezu Marjanović ipak odlučio da skloni damu sa ove nezgodne dijagonale, nađe za nju bolje mesto i prelazi na polje C6. Vratit ćemo se na kraju partije na ovoj potez i vidjeti da li je bilo pametnije igrati lovac uzima topa i kakve opasnosti prete crnome. Inače, naša partija se nastavila napadom i zato je Kasparov napao još jednom skakačem damu. I dama se prebacuje na polje F6, vršići takođe pritisak na ove skakače i ujedno braneći svog lovca. Šta je na ovo odgovorio Kasparov? Evo nas u prvom zanimljivom, moglo bi se reći, ili kritičnom momentu partije. Kasparov se ipak odlučuje na žrtvu, igra skakačem i žrtvuje ga na polju H7 u nadi da će crni kralj ukloniti ovu figuru. Doduše, Marjanović ne želi da rizikuje, odlučuje se da prebaci damu na sigurnije mesto pošto je napadnuta i dama i nastavlja igru na ovaj način, ali zato Kasparov koristi novu šansu da dođe svojom damom na H liniju i pripreti otkrivenim šahom napadom na protivničkog kralja. Sledi G6, pokušaj da se stvori prostora, ujedno da se napadne i dama, zato se Kasparov povlači na H4, dajući vremena Marjanoviću da lovcem ukloni topa i taj lovac je podržan od strane dame, ali zato sledi i kontraudar Kasparova, još jedan jako lepi potez, i to potez skakačem F6, posle čega je jednostavno ova partija bila prekinuta. Zašto je Marjanović prekinuo igru nakon ovog otkrivenog šaha? Verovatno shvativši da je na gubitku bilo šta da igra, postoji mogućnost da se igra kraljem, da se dođe na G7, ali problem je ulazak dame u napad,
sa šahom, doduše žrtva skakača, ali ništa zato, ipak pobjeda matom, lovcem G5, i tako bi se ova partija završila na ovaj način. Ako se vratimo na pobjednički potez, a to je bio potez skakač F6, također bi pobjeda bila da je igrano i nešto drugačije. Ako se vratimo i taj jedan potez unazad, nije toliko bilo važno da li će doći na F6, mogao je doći taj skakač i na F8 uzevši ovog topa, i tada bi Kasparov pobedio forsirajući napadom na kralja otkrivenim šahom i nakon pomeranja na G7 također ulazak dame sa šahom, s tim što sada je i branjen ovaj skakač, kralj nema izbora osim da ide na F6 da bi beli pobedio matom skakačem G8. I to je jedna zanimljiva varijanta. Ako se vratimo na zanimljive delove naše partije, vratit ćemo se na potez kada Kasparov igra skakačem G5, a Marjanović igra damom C6. Da li je bilo mudro igrati lovac uzima topa u ovoj poziciji? Kakav rizik postoji pod crnoga? Verovatno da bi tada se partija nastavila prvo prelaskom dame, očiglednom pretnjom, napadom na H7 pešaka i pretnjom matom. U slučaju da crni pokuša da se zaštiti pešakom H6, šta rizikuje? Rizikuje zanimljiv nastavak, i to skakač uzima H6 pešaka. Sa jedne strane dama preti otkrivenim napadom na kralja, a sa druge pomerenje skakača otkriva napad lovca, i to je napad ni manje ni više na crnu damu. Tako da u slučaju da crni ukloni skakača, šta rizikuje? Rizikuje prvo uklanjanje pešaka, šah, i nakon tog poteza nemajući kut pomeranje na G8, tako da bi se partija završila matom dama H7, nema čak ni potrebe da se ukloni crna dama. Ako se vratimo tih par poteza unazad, nakon ovog skakač uzima i otkrivenog napada, možda bi crni ipak mudrije bilo da igra pešakom G6. Doduše, i tada bi beli imao priliku za isto zanimljiv napad, ne uzevši crnu damu, već jednostavno skakačem uklonivši pešaka F7, dati dvostruki šah, tako da crni ne može uzeti damu, već mora igrati kraljem, i na ovaj način omogućiti sebi prelazak na H7 sa novim šahom i potiskivanje kralja na F6, da bi sada još jednom skakač E4 bio jako zanimljiv potez. Sa jedne strane napad na kralja, a sa druge strane žrtva skakača, tako da postoji mogućnost da se crni oslobodi ovog skakača, ali rizikuje mat lovcem G5, ili ako više volite, ako se vratimo unazad, ako pokuša da se skloni kraljem, a može da ide recimo na polje E7, šta bi se dogodilo, šta bi se dogodilo sa njime? Naravno, dolazak kralja na E7 također daje šansu belome, prvo za otkriveni šah nakon pomeranja skakača na polje E5, i tada bi još jednom crni imao izbor, mada isto gubi, ali ako direktno pomeri kralja na D8, dama uzima damu je već mat, a nešto duže bi samo opstao da igra prvo topom, izgubio topa i nakon toga, nakon pomeranja, izgubio damu, i to bi također bio mat i pobjeda beloga. To je što se tiče ove zanimljive varijante. Ako se vratimo još jednom našoj originalnoj partiji, nakon dolaska dame na C6, videli ste da je Kasparov napao damu i da je ona prešla na polje F6, da je sada pokušao da žrtvuje skok skakača, ali da crni igra damom D4. Da li je bilo opasno uzeti ovog skakača kraljem? Pa naravno da jeste, jer bi tada usledilo fatalno dama H5 sa šahom. Vidite da je crnome kralju oduzeto polje G8 za povlačenje. Nemajući drugu mogućnost da se brani, bio bi prisiljen da se brani jedino moguće, a to je stavioši damu ispred. I tu vidimo i lovca koji tuče to polje H6, tako da bi se u ovoj situaciji beli jednostavno prvo omogućio sebi napad drugim lovcem, i nakon ovog poteza verovatno potisao kralja unazad, nemajući nekog velikog izbora, da bi lovac uklonio damu, i ako pešak ukloni lovca, to je čist gubitak, dama uzima pešaka, vodi matu. Doduše da je igrao pešakom G6, nešto duže bi opstao, ali isto također i to je izgubljena varijanta.
I to je otprilike sve što sam vam ja pripremio za danas. Ako imate nešto da dodate, možete u komentaru. Jedan veliki i srdačan pozdrav do narednog snimka.